Mnogima od vas vjerovatno je poznato da je Padre Pio imao posebnu pobožnost prema Gospi, Svetom Josipu, svom anđelu čuvaru i naravno Svetom Franji. Međutim, jeste li znali za pobožnost Padre Pija prema Svetom Mihajlu Arkanđelu? Ostanite s nama. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Vid Milković, a vi slušate priče na kanalu Stopama Padre Pija. Sveti Padre Pio, redovnik, kapucin i čudotvorac, i danas čini mnoga čuda i zagovara nas kod Gospodina. Na ovom kanalu moći ćete čuti čudesne priče života ovog velikog sveca. Zapratite kanal, lajkajte i podijelite naše videe prijateljima, članovima obitelji i svima za koje mislite da bi im mogli pomoći i biti na blagoslov. Prije samog početka priče o pobožnosti Padre Pija prema Svetom Mihajlu Arkanđelu, objasnit ću tko je Sveti Mihael. On stoji kao uzor božanske snage, nepokolebljive hrabrosti i nepokolebljive vjere. Često se prikazuje kao nebeski ratnik odjeven u oklop koji maše mačem protiv sila tame. Njegovo ime znači tko je kao Bog i retoričko je pitanje koje odražava njegovu besprijekornu odanost svemogućem. Sveti Mihael je poglavar nebeskih četa. Predvodi anđeosku vojsku u borbi protiv zla. A u knjizi Otkrivenja u Svetom pismu piše da arkanđeli triumfiraju nad zmajem. Jeste li ikada čuli za mač Svetoga Mihaela? Kao što možete vidjeti, lokacije 7 svetišta posvećenih Svetom Mihaelu, koja se protežu od Irske pa sve do Izraela, poredane su u gotovo savršenu liniju i od tuda dolazi naziv mač Svetoga Mihaela. Imajte na umu da su ova mjesta na kojima se nalaze svetišta pobožnosti prema Svetom Mihaelu starija od razvoja kartografije i današnje preciznosti. I to nas dovodi do Padre Pija, koji je bio na hodočašću u jednom od tih svetišta i to 1917. godine, a ono se nalazi nedaleko od San Giovanni Rotonda. Svetište koje je posjetio zove se Santuario di San Michele Arcangelo i nalazi se u apneničkoj špilji na planini Gargano, otprilike 30 km od samostana u San Giovanni Rotondu. Padre Pio je često molitvom tražio zagovor Svetog Mihaela, a povremeno bi preporučio i svoje duhovnoj djeci da učine isto. Jedan od tih savjeta prepričala je Enrichetta Spinelli, koja kaže: ranih 1950-ih moj brat Francis Briguori otputovao iz Napulja u San Giovanni Rotondo kako bi vidio Padre Pija. Dok se ispovjedao, rekao je Padre Piju da se želi pridružiti mornarici, ali nije mislio da će biti primjen jer je imao srčanu manu. Padre Pio ga je pogledao prodornim pogledom i rekao: tu vai capisci, što znači idi shvati. Na kraju ispovjedi Padre Pio je rekao Francisu da se moli Svetom Mihaelu Arkanđelu i dodao: Mihael je i tvoje ime. Francisovo puno ime bilo je Francis Mario Mihael Briguori. Bio je toliko iznenađen što je Padre Pio znao njegovo ime, da je, kada je izašao iz ispovjedaonice, svima koji su čekali u sakristiji rekao: ne mogu vjerovati, znao je moje ime. Odmah nakon toga prijavio se u mornaricu. Na dan liječničkog pregleda bilo je još mnogo mladića koji su čekali pregled. Kada su prozvali Francisovo ime, rekli su: tu vai. Točne riječi koje mu je Padre Pio rekao. Navodno je Francis izgledao toliko zdrav da su ga primili bez fizičkog pregleda. Enrichetta zaključuje svoje svjedočanstvo: moj brat je imao prekrasnu karijeru u mornarici, radeći na području kratkovalne komunikacije. Proputovao je razne strane svijeta i nikada se nije razbolio, niti su ga mučili srčani problemi. Rekao mi je da, dok on je živ, nikada neće zaboraviti način na koji ga je Padre Pio pogledao onim prekrasnim, prodornim očima. Evo još jednog svjedočanstva vezanog uz Svetog Mihaela, koje je ispričala Kleonice Morcaldi, jedna od najbližih duhovnih kćeri Padre Pija. Rekla je: jednog poslijepodneva ostala sam u crkvi do kraja Ave Marije.
Nisam shvaćala da sam na kraju ostala sama. Kad sam otišla, na ulici nije bilo nikoga. Bila je to mirna i spokojna noć. Prošetala sam se gradom. Odjednom, u blizini jednog hrasta i samo na tom mjestu, čula sam silovit vjetar i bijesno šuštanje lišća, koje me prestrašilo. Bilo je nešto tajanstveno, što je bilo samim time i zastrašujuće. Ubrzala sam korak. Rekla sam samoj sebi, sigurno je to vrag ispod onog stabla. Zazivala sam Svetog Mihaela sve dok nisam stigla kući. Kad sam prepričavala događaj Padre Piju, rekao mi je, to nije bio demon, nego legija. Hvala Svetom Mihaelu koji ih je poslao u bijeg. Za kraj današnjih svjedočanstava o moći Svetog Mihaela želim s vama podijeliti važnu molitvu zaštite koja se redovito molila u crkvama diljem svijeta, a danas nažalost samo ponegdje, što nas ne sprečava da je sami izmolimo. Naime, 3. listopada 1884. Papa Leo XIII imao je viziju. Kada je završio misu u svojoj privatnoj vatikanskoj kapeli, kojoj je prisustvovalo nekoliko kardinala i članova vatikanskog osoblja, iznenada se zaustavio u podnožju oltara. Stajao je tamo oko 10 minuta, kao u transu, pepeljasto blijedog lica. Zatim je odmah otišao iz kapele u svoj ured i sastavio molitvu Svetom Mihaelu s uputama da se posvuda izgovara nakon svih misa. Na pitanje što se dogodilo, objasnio je da je, kada je krenuo, iznenada čuo glasove. 2 glasa, jedan ljubazan i nježan, drugi dubok i grub. Učinilo mu se da dolaze iz blizine tabernakula. Dok je slušao, čuo je sljedeći razgovor. Duboki glas, glas Sotone, u svojoj oholosti hvalio se našem Gospodinu. Mogu uništiti tvoju crkvu. Nježni glas našega Gospodina je rekao, možeš, onda samo naprijed i učini tako. Sotona je odgovorio, da bi to učinio, potrebno mi je više vremena i više snage. Naš Gospodin upita, koliko vremena, koliko snage? Sotona je odgovorio, 75 do 100 godina i veću moć nad onima koji će se predati mojoj službi. Naš Gospodin je tada zaključio razgovor. Imaš vremena, imat ćeš i moć, učini s njima što hoćeš. Godine 1886. Papa Lav XIII odredio da se molitva Svetom Mihaelu izgovara na kraju tihe mise diljem sveopće crkve, zajedno sa Salve Regina, Zdravo kraljice. Ta praksa da zajednica moli te molitve na kraju mise nastavila se do otprilike 1970. Zaključimo današnji video upravo sa molitvom Svetom Mihaelu. Sveti Mihael Arkanđele, brani nas u boju protiv pakosti i zasjeda đavoljskih. Budi nam zaklon. Neka mu zapovjedi Bog, ponizno molimo, ti vojvodo vojske nebeske, Sotonu i druge duhove zlobne, što svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošću u pakao strovali. Amen. Ako ste novi na kanalu, provjerite jeste li se pretplatili i kliknite zvono podsjetnika. Nastavite gledati i slušati naše druge priče. Također ne zaboravite upisati svoje molitvene nakane na našoj web stranici za svetu misu koju će svećenik služiti na nakane Svetog Padre Pija i na vaše nakane. Oče Pio, moli za nas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.